Na sledećoj sjednici Skupštine opštine Budva, koja će se održati utorak 22. februara, na dnevnom redu naći će se odluka o kreditnom zaduženju opštine Budva radi reprogramiranja kredita iz 2009. godine. Ne radi se o novom kreditu, ne radi se o svježem novcu, radi se o već praktično postojećem kreditu koji smo uzeli kod Komercijalne banke Beograd uz garanciju Komercijalne banke Budva. Sada iz dva razloga vršimo praktično zamjenu tog kredita. Prvi razlog je što smo inicijalno uzeli kredit uz garanciju Komercijalne banke Budva i bili izloženi dvostruko, jednom za kamatu i drugi put za trošak garancije. A sada, pored korigovanja na bolje osnovnih uslova kredita, dakle visine kamatne stope, nemamo trošak garancije, tako da pod bitno povoljnim uslovima praktično zamjenjujemo ovaj kredit. Obaveza vraćanja kredita je u periodu od 1. aprila 2012. do 31. marta 2014. godine. Ovaj novi kredit uzimamo uz grace period od 12 mjeseci iz razloga nelikvidnosti budžeta. Bit ćemo relaksirani za povraćaj tih anuiteta koji su već bili planirani za vraćanje, tako da narednih 12 mjeseci možemo lakše da planiramo izdatke budžeta opštine Budva. Iz opštine Budva očekuju u narednom periodu poboljšanje finansijske situacije, jer tokom 2011. godine ističe većina kreditnih obaveza.